tada, Oče, dođi, usjeli si u nas i učin na svaki nešto te izbasi blage duše naše. Slava nam i Sinom Bogu na zemlji, mir među ljudima, dobra volja. Slava nam i Sinom Bogu na zemlji, mir među ljudima, dobra volja. Gospode, otvori usta moje, usta ću moje objaviti hvalu Tvoju. Blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. U miru Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiruj. Blagoslovi duše moja Gospoda, svjato je Jego. Slavi duše moja Gospoda i ne zabivaj se pozdajani Jego. Očišćajuš ako sja bezakonija Tvoja, isceljajuš ako sja nedugi Tvoja. U milosti je do konca progneva je sja, niže povijek praždujem. Nebo bezakonije naših sotvoril je s nam, niže po grijehom naših ozdar je s nam. Po visotnjej nebesnjej o zemlji, utvrdim je s Gospod, milo svoju, nabojaši sjaje gore. Vladiko Gospode Bože naš, koji si sveštenstvo podario rodu našemu, i blagodaću od toga dara i časti si nas počastovao, a sposobni i pobožni si postavio sveštenstvo uredivši, a drugi da služe kao niži služitelji tvoji tajni. Ti sam odini blagodaću brata našega Maksima i čestitošću ukrasi ga da stoji ispred prezvitera naroda tvoga i dostoji ga da bude dobar primjer onima koji su sa njim. I blagovoli da u pobožnosti, poštenju, u starosti dobro život završi i sve nas kao blagi Bog pomiluj. Jer si ti darovate mudrosti i tebe veliča sva tvorevina u vekove vekova. Blagoslovljen je Gospod, evo, postaje sluga Boži Maksim, protosinđel, najsvetije Božje crkve, prepadom Justina Ćelijskog, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Dostojan. Pravoslavnih, visoko preosveće, mitropolite, arhijepiskope i episko pravoslavne crke Božije, sav svjetski monaški djakonski čini, sav klir crkveni, da pomene Gospod Bogu carstvo svome,
svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Nastojate i ve svete obitelji, visoko prepodnose naše protosinđele nauma, sve u Hristu bratstvo njegovo, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda, sada i uvekove vekova. Sve koji uče i koji se uče strahu Božjem, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda, sada i uvekove vekova. Amin. Tvoje od tvojih tebi prinosimo, radi svih i za sve. I blagoslovi nasljeđe svoje. Miljenom svijet istini, prijakom duha nebesnog, obredohom vjeru istinuju, nerazdjene trojice poklanjajem se, tamo nas spasla je. Blagoslovim Bog naš, svakda, sada i uvek ove vekova. Carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Slugu tvojih vođa i vojnika srpski, postrada ih na bojnom polju da kroz čast i slobodu zlatnu, od Kosova do današnjeg dana, u mestu svetu, u mestu cvet, mestu odbora, odakle odbeže bol, tuge i disanje. Hriste Bože naš, tebi slavu uznosimo bespočetnom Otcu sa jedinorodnim tvojim sinom i prestim blagim i životvenim tvojim duhom, sada i uvijek i uvekove vekova. Amin. Aleluja.
Tvorče koji duboko mudrošću sve čoveku ljubivo uređuješ i svima daješ ono što je korisno, upokoji Gospode duše slugu tvoji, jer u tebe nadu položiše Tvorca i Sazdatelja i Boga našega. Hriste, Bože naš, ti slavu uznosimo sa besnim te ocem, sa presnim blanim žrtvenim tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Amin. Koji spase nas pravednicima sluge tvoje i nastani ih u dvorima svojim, kao što je pisano, ne gledajući kao dobar na sagrešenja njihova, voljna i nevoljna. I sa uznanju i neznanju činjena čoveko ljubče. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i u vekove vjekovami. Hriste Bože koji si iz djeve zasijao svijetu i preko nje nas pokazao kao sinove svjetlosti, pomiluj nas. Bogotvori vječnu i upamjat.